14 računara, 26 monitora, 7 štampača i 2 projektora opština Ruma danas je donirala rumskim srednjim školama. Po 3 računara su dobile srednja stručna škola Branko Radičević, srednja tehnička škola Milenko Brza Kuća i srednja poljoprivredno-prehrambena škola Stevan Petrović Brile, dok je gimnazija Stevan Puzić dobila 5. Već posle 3-4 godine tehnologija napreduje, računari zastarevaju i treba znači obnavljati postojeću opremu, pogotovo što sva nastavne jedinice se rade u najnovijim programima. Evo, kao što znamo, već neki programi više nemaju više podrške, kao što je Windows 7 od ove godine, tako da jednostavno je veoma značajno da dobijamo novu opremu, da bi naša deca u školama tako mogla da prate proces nastave. Prvenstveno mislimo da zamenimo jedan deo opreme, pošto su nama reformisan smer elektrotehničara računara, tako da se po novom planu i programu ta odeljenja dele na 3 grupe, ne na 2, automatski imamo veće potrebe za kabinetima. I jedan deo računara ćemo upotrebiti da obezbedimo nastavnicima bolji rad zbog uvođenja elektronskog dnevnika. Računarsku opremu srednjim stručnim školama uručuje predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić, koji je istakao da će vredna oprema biti pribavljena i za osnovne škole. Mi smo tu pustili po razno raznim partijama tender od gotovo 6 miliona dinara. Vrednost konkretno ove opreme koja se danas isporučuje je nešto preko 1 milion dinara. U određenim partijama imamo određenih problema u smislu nabavke, u smislu procedure. Za sve osnovne škole takođe, mislim da je 2,5 ili gotovo 3 miliona dinara takođe vrednost opreme koja je naručena. Najbolji ponuđač je izabran, imamo žalbu drugoplasiranog koji misli da je oštećen. Ta procedura je u toku, apsolutno nemamo ništa protiv da se to reši kako je po zakonu i svakako da će i osnovne škole dobiti sve ono što su tražili, što im je u ovom momentu prioritet. Kupovina računarske opreme obavljena je pre svega kako bi deca imala kvalitetnije uslove za obrazovanje, ali i da se profesorima olakša nastava i uvedu novine, ali i da se mogu ispuniti određeni zahtevi savremenog obrazovanja.